Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Uvaženi Nijaz Efendija, cijenjeni džemate, poštovani džematlije koji niste u džamiji, a koji ste sa nama, pogotovo vi, dragi gledalci diljem svijeta, eselamu alaikum. Dobrodošli u naše ramazansko predavanje u džematu Buća Potok, na čelu sa našim dragim Nijaz Efendijom, a za sve ostale koji ne znaju, znači ovo je jedan od najuređenijih džemata, jedan od primjera uređenja džemata. Između ostalog, ove ramazanske aktivnosti su dobar pokazatelj toga. S obzirom da imamo 4 sedmice tokom koji ćemo se družiti u mjesecu Ramazanu, da imamo planiranih 8 ovakvih tematskih predavanja, ako Bog da tokom ovog perioda ćemo obraditi 8 sorti, odnosno 8 sojeva ljudi koje Gospodar svjetova voli. Vi dobro znate, kao što postoje razne sorte krompira, razne sorte jabuka, svaka sorta ima neke svoje specifičnosti, nešto što je originalno, tako isto postoji sorti insana. 8 sorti ljudi Allah dželešanu voli, 8 sojeva. I ako Bog da, tokom ovih 8 predavanja ćemo proći jedan po jedan taj soj. Prvi soj, prva sorta koja nam je danas na redu, o kojoj ćemo danas nešto malo detaljnije govoriti, jesu mutavakkiluni, odnosno ljudi koji se oslanjaju na Allaha dželešanu, na Gospodara svih svjetova. Ova grupacija ljudi je na prvom mjestu iz jako mnogo razloga. Vi čujete na mnogo mjesta da se govori o tevekulu. Tevekul ovo, tevekul ono. Loši su prijevode tevekula. Prijevode koje imamo dostupni nisu baš najadekvatniji prijevodi. I obično kada čovjek malo kvalitetnije priđe, onda vidi da prijevod pojma tevekul, oslanjanje na Allaha dželešanu, nije baš adekvatan, a pogotovo u izvornom arapskom značenju same te riječi nije ni blizu adekvatan onako kako bi trebalo biti. Da, mi se svi trebamo oslanjati na Allaha dželešanu, to je apsolutno neupitno, nema dileme u to, ali pitanje je kako se oslanjati i pitanje je kako razumjeti tevekul. Ako Bog da, nadam se da ćete na kraju ovog izlaganja današnjeg biti u prilici da bolje razumijete ovaj fundamentalni pojam, odnosno da pronađete u svojim dušama ovu vrlo značajnu osobinu koju ljudi trebaju imati kod sebe. Ako budete imali samo jednu osobinu, treba da znate da vas Allah dželešanu voli. Ali ako budete imali svih 8 osobina, onda znajte da ste uspjeli jako mnogo na ovom svijetu i da vam je ovaj mjesec Ramazan pravo beričetli i pravo kvalitetan mjesec Ramazan. Pa da krenemo. Sama riječ, sam pojam tevekula potiče od arapske riječi vekele. A šta znači vekele? Znači pouzdavati se u Boga, oslanjati se na Boga. I ljudi su uvijek to tako razumijevali. Ali imate drugo značenje. A ono kaže usporiti korake. Sada morate razmisliti, zašto usporiti korake? Šta mislite? Iz kojeg razloga ova riječ znači usporavanje koraka? Jeste li posmatrali, znate li šta radi svaki početnik na početku vozačke karijere kada dođe u krivinu? Usporava vožnju. Znate li zašto? Zbog bolje kontrole. Znate li šta radi svaki početnik u momentu vježbanja? Usporava korake. Želi da ima potpunu kontrolu nad svojim radom, nad svojim djelovanjem. Tevekul vam je upravo to. Treba usporiti sve, da uspostavite kontrolu. Kad postanete svjesni svakog poteza, svakog koraka, tada postajete svjesni Allahove moći, Allahovog upravljanja i tada ste u prilici da se oslanjate na silnog Gospodara svjetova. Vrlo značajna dimenzija. A druga dimenzija značenja riječi vekele, od koji potiče pojam tevekul, jeste uzajamno oslanjanje. Jeste zakon uzajamnosti. Jeste uzajamno pouzdavanje. I u ovoj dimenziji su ljudi pali. Ogromna većina ljudi je pala u ovoj dimenziji, u ovom razumijevanju. Znate li zašto? Zato što se samo oslanjaju na Allaha dželešanu, a zaboravili su da postoji zakon kauzalnosti, da moraju raditi ono što je do njih i zato je fundamentalna dimenzija našeg dragog pejgamber Muhameda alejhi ve sellem bila da ljude usmjeri upravo u tom pravcu, da ih uputi i ono najvažnije, da ih izliječi
bukvalno da ih izliječi od lošeg razumijevanja tevekula. Jer u toku ovog predavanja ćete vidjeti koliko su ljudi opasno bolesni u pogrešnom razumijevanju ovog fundamentalnog pojma, odnosno koliko ovu osobinu imaju kod sebe iskrivljeno. Zašto je uzajamnost ovdje važna? Važna je zato što je uzajamnost temeljni zakon svakog društva. Bukvalno je temeljni zakon. Da se vratimo na vrijeme Adema a.s. Ja ne znam da li vi znate, ali Allah Đelešanu je Ademu dao 2 ugovora. U prvom ugovoru, kada je stvorio Adema, kada mu je dao počasti, Allah Đelešanu je Adema nastanio u džennetu i tadašnji ugovor je bio jednostavan. Uživaj u džennetu, hodaj gdje želiš, cijeli džennet je tvoj. Tvoje jelo, tvoje uživanje, tvoje piće, tvoj ibadet, uživaj i radi šta hoćeš. Samo se jednom drvetu ne približavaj. Nažalost, naš pravotac Adem nije uspio izdržati, na nagovor šejtana prokletog se primakao tom drvetu i onda se desilo ono što svi znamo. Izgubio je džennet zbog kršenja ugovora. Prvi ugovor je jednostrano prekršio naš pravotac Adem a.s. Nakon dolaska na zemlju, kažnjen je spuštanjem na zemlju, zemlja mu je određena kao novi dom, pošto u džennetu nije uspio ispuniti prvi ugovor, počeo je živjeti dunjaličkim životom, teško i gorko se kajao, shvatio je svoju grešku i za sve vas, dragi gledaoci, važna informacija. Nakon prvog pada, nakon jedne greške, Adem i Hava nikad više ništa u životu nisu pogriješili. Toliko se pokajali za tu grešku, toliko im je to teško palo, da nikad više ništa u svom životu nisu pogriješili. Kada je Adem a.s. stigao kod Kabe, kada je obavio hadž, kada je učinio tevbe i stikvar, Allah Đelešanu mu tada daje drugi ugovor i ovaj ugovor ima 4 elementa. Prvi element tog ugovora jeste da obožava samo Allaha, da samo Allahu pripada pravo obožavanja. I prva stavka ugovora je Allahovo pravo kod čovjeka. Samo Allaha treba obožavati. Druga stavka je vrlo značajna. Ademe, živiš na zemlji. Za sve što uradiš čekate nagrada. Ako posiješ, požnjećeš. Ako obradiš njivu, možda nešto i ubereš. Ali rezultate svoga rada ćeš uvijek vidjeti. I Allah Đelešanu tada naglašava da je njegova obaveza da Adema nagradi za rezultate svoga rada. Za treću stavku ugovora Allah Đelešanu kaže: treća stavka između mene i tebe. Tvoje je da me moliš, da mi upućuješ dove, evo nas u mjesecu Ramazanu, mjesecu za dove, a moje je da ti odgovaram, udovoljavam i primam dove koje ja hoću. Tvoje je da tražiš, a moje je da dajem. I četvrta je fundamentalna, četvrta je savjet Ademu i odnosi se na Ademov odnos prema drugoj djeci, odnosno drugim ljudima, gdje Allah Đelešanu kaže: prema drugim ljudima se odnosi onako kako želiš da se drugi ljudi odnose prema tebi. Ovdje u drugoj stavci imamo pojam tevekula. Ademe, prvo moraš obratiti zemlju da bi se mogao pouzdati u Allaha Đelešanu da će to nagraditi, da će to uraditi. Nažalost, današnji muslimani su pogriješili. Današnji muslimani ne obrađuju zemlju, nego prelaze na treću stavku ugovora, pa hoće dovama da kompenziraju svoj nerad. To nije tevekul i pejgamber Muhammed a.s. nas upravo i uči da se moramo izliječiti od te bolesti, odnosno da moramo ispravno razumjeti tevekul. Tevekul se spominje u Kur'anu. Uzvišeni gospodar svjetova u suri Alu Imran 159. ajetu kaže: Estaizu billah, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. U ovom ajetu gospodar svjetova direktno naređuje Muhammedu a.s. da se oslanja na mišljenja svojih ashaba. Naređuje mu zakon uzajamnosti. Naređuje mu da sve vrijeme se treba oslanjati na ljude s kojima se nalazi. Na početku ajeta Allah Đelešanu govori da je bio gruba srca, da u ljudskoj komunikaciji grubo srce nema šta tražiti, ako želite dobru komunikaciju. Odnosno ističe da je pitanje nijeta, odnosno dobre volje, dobre namjere, fundamentalna i polazna tačka u svakoj situaciji.
I Allah Đelešanu mu jasno poručuje da si gruba srca bio, ljudi bi se razbježali oko tebe. I mi vidimo ljude kako se razbježaju od osoba koji su gruba srca. Muhammed a.s. nije bio to. Bio je suprotno tome, divnog srca, plemente naravi i zato su ljudi hrlili da se druže sa njim. I onda imamo, dakle, to ajeta gdje Allah Đelešanu govori da im oprašta, da traži oprosta, da bude milostiv, da se savjetuje sa njima, savjetovanje i onda fundamentalno. A kada nešto odlučiš, osloni se na Allaha i onda dolazi ovo prvo pravilo, odnosno prva osobina svoja, Allah voli one koji se na njega oslanjaju. Odnosno, Allah voli mutevekile. I Muhammed a.s. je to primijenio. Vi dobro znate u bitci na Bedru da je Muhammed a.s. se savjetovao sa svim svojim ljudima šta treba uraditi, kako treba uraditi. Nijedan potez nije poduzeo dok se nije posavjetovao. Kada je vidio da je bitka neizbježna, opet je pitao ljude šta želite, hoćete li da mu se povučemo ili ćete da idemo u bitku. I ljudi su donijeli odluku zajedničku da idu u bitku. I ispoštovali su odluku i vrlo važno za tevekul, uradili su sve što je do njih. U bitci na Uhudu se desila potpuno ista stvar. Muhammed a.s. je poslušao gospodara svjetova, okupio ljude, posavjetovao se i šta se dešava? Muhammed a.s. predlaže da ostanu u Medini, da se utvrde u Medini, da tu ratuju, a mladi muslimani, mlađarija, dakle ljudi sirove snage, nedovoljnog iskustva, insistiraju na otvorenom boju, na direktnoj bitci. Šta se dešava? Muhammed a.s. odustaje od svog mišljenja, sluša većinu. Najveći primjer demokratije. U trenutku kada je okupio vojsku, ne znam da li znate, ali Muhammed a.s. je izašao iz kuće s jednim pancirom. Kada je vidio kako je vojska okupljena, vraća se ponovo u kuću i uzima pancir na pancir. Nije zabilježeno da ikada u jednoj i drugoj bitci nosio 2 pancira, tada je uzeo 2. Prvi zato što je znao da je teška bitka, drugi zato što je znao da ga nisu poslušali i ono fundamentalno za nas. Uradio je apsolutno sve što je do njega da ta bitka uspije. I ona je uspjela. Sve do dijela dok neki muslimani nisu pomislili da je sve gotovo, dok je želja za ratnim plijenom, za slavom, za tjeranjem neprijatelja nije uzela i napravili su onda tešku grešku u procjeni. Ovdje u ovom primjeru Muhammedovog a.s. pristupa sa 2 pancira vidimo pravi primjer tevekula. Ako se iko uzda u Allaha Đelešanu, onda je to Muhammed a.s. Niko se nije bolje od njega uzdao u Allaha Đelešanu. Prvi put izlazi s jednim pancirom, drugi put je svjestan ozbiljnosti značaja bitke, zna da može ponijeti još jedan, vraća se i čini i zadnji atom snage koji je tu. U samom jeku bitke pokazat će se da je taj drugi pancir bio presudan. Jer onaj mušik kada mu je došao, kada mu je prišao iznenada sa leđa na konju, kada je mahao mačem, kada ga je pogodio mačem u glavu, dakle u kacigu, pa je mač skliznuo niz kacigu, počupao kopće i završio na ramenu, mač je razbio bukvalno jedan pancir i završio se na drugom. Da Muhammed a.s. nije imao 2 pancira, vjerovatno bi ga ubio taj mušik. Dakle, sve ono što radimo u životu ima svoje mjesto i ulogu i zato kad govorite o oslanjanju na Allaha, prvu stvar koju morate razumjeti jeste da se potpuno oslonite na Allaha. Da prvo morate uraditi što je do vas, pa tek onda se oslonite na Allaha Đelešanu. Upravo iz tog razloga mi imamo u suri Fatiha, dakle ključni ajet, Iyake na'budu wa iyake nesta'in. Samo tebe obožavamo, samo tebi ibadet činimo i samo se na tebe oslanjamo. Opet tevekul, samo se ne naziva tevekulom, nego istianetom. Dakle, druga riječ sa istim značenjem. Osnovnost na Allaha. Ali prvo svako mora uraditi ono što je do njega da bi imao pravo da se osloni na Allaha Đelešanu. Nemoguće je da student ne čita knjige, ne uči, ne sprema se za ispit, a onda digne ruke i kaže ja Rabi pomozi mi da ja položim ispit. Ne može. Ne može poljoprivrednik ostaviti njivu zapuštenu i reći gospodaru molim te podari mi da ona uspije. Nemoguće. Pogrešan zakon, pogrešna dova, pogrešan pristup u životu. Ne mogu ljudi se svađati međusobno, a onda doći kući i reći ja Rabi pomozi da se mi slažemo. Ne. Prvo treba razgovarati sa ljudima i pokušati otkloniti. Sve su to vrste ibadeta. A kada uradite što je do vas, zadnji atom snage, tada možete računati na Allahovu pomoć. Upravo u ovoj dimenziji imamo onaj veliki primjer Muhammeda a.s. Kada je jedne prilike naš dragi pejgamber Muhammed a.s. putovao sa jednim ashabom.
I tada se desila strašna anomalija. Muhammed a.s. putuje kroz pustinju, došlo je vrijeme da napravi pauzu i naš pejgamber Muhammed a.s. fino lijepo sjahao je sa deve, vezao devu za deblo i to dobro, čvrsto svezao, vodio računa o svemu i sjeo tamo pored vatre da sjede, da razgovaraju, da jedu šta je već bilo na tapetu. A ovaj ashab fino lijepo pustio svoju kamelu da šeta. I sad možete zamisliti, Muhammed a.s. gleda u ashaba i kaže, šta je s tobom? On kaže, ja se oslanjam na Allaha. A Muhammed a.s. ga kritikuje i ruži. Kaže, ja sam Allahov poslanik, ja najbolje znam šta i kako, ja sam zavezao devu. Prvo zaveži devu, pa se onda osloni na Allaha dželešanu. Zašto je za nas vrlo važno da ovo razumijemo? Upravo iz razloga što ako su ljudi sa pogrešnim razumijevanjem tevekula postojali u vrijeme Muhameda a.s. šta mislite koliko ih je danas? Ako je Muhammed a.s. morao saulisati jednog ashaba pa mu reći halobola, jesi vjernik, ali si promašio, ne može se tako funkcionisati, šta mislite koliko danas imate vjernika koji potpuno pogrešno razumijevaju i islam i Allaha dželešanu ako hoćete, a pogotovo pitanje tevekula. Ovdje vidite zakon uzajamnosti. Morate uraditi što je do vas da biste uopšte imali pravo se osloniti na Allaha dželešanu. Ako ne uradite što je do vas, onda pravite jednu tešku samozabludu kojoj se samo šeitan raduje i niko više. Jer tada se vraćate razočarani. Znate li zašto? Zato što kažete, šeitan vas napada poslije toga, kaže ti si molio Allaha dželešanu, on ti nije dao. Da, nije ti dao. A znaš što ti nije dao? Nije ti dao zato što nisi uradio što je do tebe. Prvo si morao uraditi svoj dio domaće zadaće, pa se onda osloniti na Allaha dželešanu. Ovako šeitan ima duplu korist. Prvo, nije čovjek uradio svoj dio zadaće, a nije uradio svoj dio zadaće. Drugo, šeitan ga postiče sada u ovoj situaciji da što više dova čini, i vi imate koliko hoćete ljudi, stalno čini dovu, ja rabi, ali prazno čovječe, to je kao sipanje u prazno bure. A kad čovjek uputi toliko dova, tek onda ga šeitan finalno napada pa kaže, vidiš, koliko si ga molio, ništa ti nije udovoljio. Naravno da nije. I naravno da neće. Odmah da vam kažem, neće nikad. Znate li zašto neće? Zato što je to kršenje ugovora između Allaha i Ademovog sina. Niste uradili što je do vas, a tražite od Allaha dželešanu. Ne može. Kršite drugu stavku i treću stavku. Ne može. Morate uraditi ono što je do vas da biste imali bilo kakvo pravo. Ali ovo je zanimljiv primjer kako se šeitan igra sa ljudima. Kako postiče ljude da uče što više dova, a onda ih napada, kaže, džaba ih učiš, vidiš da te ne sluša i na kraju dovede do tačke i kaže, da, oni ne postoji. On ne postoji. Allah ne postoji i onda ruši ljude jednostavno na tom osnovu. A uzrok cijele priče jeste tevekul. Zato što ljudi nisu razumjeli da moraju raditi ono što je do njih, da bi uopće imali pravo da se oslone na Allaha dželešanu. Dakle, vidite koliko je ovo ozbiljno pitanje. Vidite kako ljudi lahko padnu na sitnici. Samo jedna sitnica u pitanju i čovjek pada. I ne samo da kratkoročno pada, nego dugoročno pada. Ja se iskreno nadam da naše džematlije će dobro razumjeti ovo, da su razumjeli poruku sveži devu pa se osloni na Allaha dželešanu. Odnosno studenti, iščitaj svu literaturu, ama svaku zadnju dimenziju pa se osloni na Allaha dželešanu. Ili ratnici, na primjer Muhammed a.s. procjena je da će bitka biti teška, iskoristi zadnji pancir, zadnji atom snage, zadnji milimetar, zadnji, što se kaže, pedalj ukopaj koliko se može ukopati u kamen, zato što će jaka vatra doći preko vas i tako dalje. Tek kad to uradiš, tek tada dižeš ruke i kažeš, ja rab, ja uradio što je do mene, nema više ni jedne mrvice da ja mogu uraditi, gospodaru, sad sam prepušten tvojoj volji, tvojoj milosti, tvojoj odredbi, ti sada uradi ono što hoćeš. Nažalost, neki muslimani, pogotovo neki učenjaci, tevekul prevode kao potpuno prepuštanje gospodaru svjetova. To je jedna teška filozofska bolest, determinizam, gdje jednostavno kažu sve određeno. Što bi se ja trudio kad je to sve određeno? I potpuno su zaboravili svoju dunjaličku dimenziju ovdje. Zaboravili su da su oni Allahov halifa, da imaju odgovornost, da su dobili na raspolaganje vrijeme koje trebaju utrošiti u ono što trebaju. Odnosno, da vam pravo kažem, u potpunosti su odustali od poziva hilafeta. Ne žele da budu halife, žele da budu tamo neke stvari, šetanove igračke
i onda se žale što im je loše. Naravno da im je loše jer prokletnik želi da uništi svakog čovjeka i tu nema izuzetka bez obzira na ime, vjeru, naciju i sve ostalo. Islamska ulema vam kaže da vam tevekul obuhvata pola islama. Bukvalno. A imate Sejda ibn Džubeira koji kaže da je tevekul kompletan iman. Kompletno vjerovanje u stvari ispravno ili pogrešno razumijevanje tevekula. Da li smo uradili ono što je do nas, da uopšte imamo pravo da od Allaha dželešanu očekujemo pomoć. Kad god nismo uradili što je do nas, nemamo pravo, slušajte, nemamo pravo da tražimo, nego se moramo vratiti na svoju obavezu, ispuniti ono što je do nas, onda dolazi zakon uzajamnosti, odnosno Allahovo obećanje, kad uradite sve što ste mogli, onda računate na pomoć i na podršku. Dakle, tevekul je uzajamnost. Prvo uradi što je do tebe, pa se onda osloni na Allaha dželešanu. I upravo ovu dimenziju, još jednom da ponovim, imamo u suri Fatiha, kada gospodar svjetova kaže Iyake na'budu wa iyake nesta'in. I stalno to ponavljamo. Prvo ibadet, prvo uklanjaj, pa onda dovu čini. Prvo uradi sve što treba, pa onda dovu čini. Nikako dovu na prazno. Te dove šejtan voli. Jer dova na prazno se ne prima. Šejtan ih voli. A onda napada nosioca dove i kaže, vidiš, džaba ga moliš, ništa ti ne daje. Dakle, sav je problem ovdje u pogrešnom razumijevanju tevekula. Ovdje imamo jedan jako zanimljiv hadis u kome Muhammed a.s. govori o 70.000 ljudi koji će direktno ući u džennet. Jako zanimljiv hadis. Pa sahabi kad su čuli to, 70.000 ljudi, nema polaganja računa, dakle, nema straha sudnjeg, nema ništa. Čim se pojavili ti insani na sudnjem danu, direktno ulaze u džennet. Sahabi se čudom čude ko su ti ljudi, traže njihove osobine. Znate koje su osobine? To su oni koji ne traže da im se uči rukija. Jer oni koji traže rukiju oslanjaju se na neku drugu pomoć, snagu i podršku u svom psihičkom zdravlju. Umjesto da direktno se suoče, uče Kur'an, uče dove, traže neke nadri šehove da im pomažu oko liječenja ovog, liječenja onog ili tako dalje. Dakle, prva kategorija ljudi koji za te svoje sve sitnice traže, dakle, jedan ovakav pristup kao što je učenje rukije, isključeni su od ove kategorije. Nema im ulaska u džennet po ovom osnovu. Ili da se vratimo na početak našeg druženja. Ne pripadaju ovom soju. On su jedan potpuno drugi soj. Dakle, znate, imate razne vrste krompira. I onaj slatki i krupni, imate onu siću tamo, razumijete, ono koji, da ne spominjem u džami, ima jedna posebno zanimljiva vrsta, naši ljudi na selima dobro znaju kako se naziva. Onako mali su, sitni su, ne mogu zbog džamije reći kako se nazivaju. Uglavnom, ta vrsta krompira služi za ishranu stoke. Vrsta soja, loš kvalitet, sve loše. Imate ljude koji su skloni nekim stvarima i odmah ispada isti kategorija, prelazi u neke druge puno slabije. Druga kategorija, oni koji se ne bave praznovjerjem i zloslutnjom. Dakle, nema crne mačke, nema gavrana da leta oko kuće, nema horoskopa, nema tumačenja nekih znakova. Znate li zašto? Jer čim čekate da vam se zvijezde poredaju, da nešto uradite, odustali ste od sebe. Čim se ravnate prema zvijezdama, ne prema gospodaru svjetova, tražite na stranu negdje drugo. Ili prema kartama, ili fidžanima, ili bilo čemu drugom i ne treba tražiti loše znakove. Treba tražiti dobre znakove. Allah šalje dobre znakove, ne loše. Pa Kabilu, bratu ubici, Allah šalje gavrana. Hoće da ga oslobodi tereta zato što je nosio bratovo meso, odnosno tijelo koje se uščulo, ezijetilo ga, pa mu Allah šalje znakove dvojicu gavrana koji se ubijaju pred njim da može zakopati brata jer nije imao znanje. Dakle, Allahovi znakovi su dobri, lijepi, molim vas. Šejtanski znakovi su zloslutnje, lako za zapamtiti. Čim vam neko počne zloslupiti, ovo sluti na zlo, tamo vamo, šejtanski govor. Kad čita dobre znakove, bit će lijepa rodna godina, mašala. To su već Allahovi znakovi. Čovjek čita drugu pozitivnu dimenziju. Jer šejtan prepada, Allah dželešanu obveseljava i raduje. Treća grupacija koja je isključena jesu oni koji se liječi kejom, odnosno žigosanjem, i onda dolazimo do soja, a naš soj, traženi soj, su oni koji se oslanjaju na Allaha. Ako se oslanjate na Allaha ispravno, onako kako pejgamber Muhammed a.s. traži, kako je Muhammed a.s. ovom bolesnom ashabu pokazao da se treba oslanjati na Allaha dželešanu, na primjeru deve, vezanje deve, treba da znate da ste u kategoriji mutevekila,
osoba koje Allah voli, odnosno osobe koje se ispravno oslanjaju na Allaha dželešanu i da imate puno pravo, pazite, da stanete na sudnjem danu, kažete, ja Rabi, gospodaru moj, ja čitavog života radio sve što je do mene. Nijedan jedini atom nisam ostavio, ma nijednu mrvicu, nijedan fenig nisam zanemario, niti sekundu vremena da nisam iskoristio. Ja sve uradio, a onda se oslanjao na tebe, gospodaru, uvedi me, s tim hakom me uvedi u džennet direktno. Imate pravo da gospodaru svjetova to kažete, jer se vraćam na ugovor između Adema, odnosno gospodara svjetova, i Adema, alejhi salatu vesselam. Dakle, imate pravo. Ako to ne budete radili, bojim se da ćete biti igračka u rukama šejtana prokletog. I na samom kraju, tevekul ima svoje dimenzije. Nije isti tevekul svugdje. Imate minimalnu dimenziju tevekula, imate maksimalnu dimenziju tevekula. Ovo je linearna jedna. Dakle, linearna funkcija. Imate minimum, a imate maksimum. A imate i dno. Znate li šta je minimum tevekula? Naše džematlije i ljudi ga dobro znaju. Nose ga u svim dušama. To je nada da će doći na sudnji dan, pa kad gospodar svjetova iznese im sve ono što su loše radili, da će doći i reći, pa jes gospodaru, ali ti si milostiv, molim te, oprosti mi. Ovo vam je dno tevekula. Ništa nije uradio što je trebao, niti je klanjao, niti je postio, niti je učio Kur'an, niti je davao zekat, niti sadekatul fitr, niti ništa nije uradio što je trebalo, radio sve što ne valja, i on se uzda u šta? U tevekul se uzda. Oslanit ću se na Allahovu milost u momentu sudnjeg dana. I ovaj soj, ovu sortu imamo najbrojnijom. Oni su najbrojniji. To vam je dno. Znači nema niže. Niže su nevjernici. Kaže, niti ja vjerujem u njeg, niti se uzdam, mada će i oni isto moliti Allaha dželešanu reći, gospodaru, vrati nas. Ovi neće reći vrati nas, nego će reći, ja Rabi, mi te vjerovali, eto zato što smo vjerovali u tebe, zato nam oprosti. A znate koja je najveća grupacija, da završimo ovo druženje, je li? Muhammed alejhi selam nam je rekao o maksimumu tevekula. Pa je rekao, tako mi Allaha, kada biste se u Allaha uzdali onako kako se treba uzdati, potpunim tevekulom, bili biste poput ptica. On bi vas opskrbljivao kao što opskrbljuje ptice. Ujutro bi izašli siti, gladni iz svojih kuća, a vratili bi se siti. I ovdje su opet muslimani pogrešno protumačili ovaj hadis. Prva stvar u ovom hadisu, Allah dželešanu, u stvari Muhammed alejhi selam, nas upoznaje da Allah dželešanu osigurao nafaku svakome. I da svako od nas ima svoju nafaku rasutu na dunjalku. To je apsolutno neupitno. Druga stvar, zašto Allah dželešanu ovdje poredi ljude sa pticama? Šta mislite? Zanimljivo, zašto baš ptica? Molim vas. Šta se dešava kad ptica sklopi krila na nebesima? Pada. To vam je čovjek kad prestane raditi. To je čovjek kad prestane razmišljati. Let, sam pade. Završeno. Pada. Zato nam govori, zato pejgamber pravi poređenje sa pticama. Moraju uvijek širiti krila, moraju uvijek mahati, moraju uvijek raditi ono što je do njih, da bi se imali pravo oslanjati na Allaha dželešanu. Ptica je uvijek aktivna. Ona uvijek leti i dalje. Ptica je slobodna. Ne možete ovak pticu vezati. Ne postoji ni jedna ptica koja može letiti svezana. Taj osjećaj slobode duše mora imati svaki vjernik. I to je halifa. Ptica gleda jedino u sunce, orijentiruje sunce, prema njemu se ravna. Čovjek se ravna prema gospodaru svjetova. Potpuno slobodan, sve je njegovo, sve mu je otvoreno. Kaže gospodaru, ja Rab, jel u redu ovo? Na upit pejgamber Muhammed alejhi salatu vesselama i leti svojim ciljem. Čak i kad ne onako, sam se pusti niz vjetar, opet ima orijentaciju na sunce, odnosno na gospodara svjetova. Zato vam je poslanikovo poređenje sa pticama ovdje fenomenalno. Nema sklapanja krila, nema odustajanja od sebe, nema, dakle, prestanka rada, prestanka aktivnosti. Nažalost, današnji muslimani nisu ni ptice koje hodaju. Današnji muslimani su vam ptice koje leže na leđima. Uglavnom.
Pa ja se iskreno nadam da će Allah dželešanu dati, dakle, ovaj mjesec Ramazan da se dozovemo pameti, da shvatimo da se nalazimo u totalno neprirodnoj postavci za ptice, dakle, potpuno neprirodnoj, da ćemo protresti svoja krila, otresti sa sebe naslage, prašine i svega ostalog, uzeti puni zamah i onda punim plućima, pustiti se vjetru, odnosno živjeti ljepotu dunjalučkog života, naravno gospodara svjetova nikad ne smijemo izgubiti iz vida. Eto, iskreno se nadam da ste razumjeli što je tevekul, da je to uzajamni odnos u kome mi prvo moramo raditi što je do nas da bismo imali uopće pravo osloniti se na Allaha dželešanu. Vidjeli ste da u vrijeme Muhameda alejhi selatu vesselama neki ljudi su oboljeli od pogrešnog razumijevanja tevekula, njih danas imamo jako puno. Vidjeli ste ovdje da imamo minimum i maksimum tevekula i da Muhammed alejhi selam kaže ako budemo na maksimumu imat ćemo nevjerovatno lijep, bogat, ispunjen život, dakle sa potpuno osiguranom nafakom. Ako Bog da do sutrašnjih druženja malo se odmorite, možete vala još koji put preslušati, jel tako, ako sam ja negdje bio brz, a sutra ćemo govoriti o drugom soju muslimana koje Allah voli, o mutetahirinima, o onima koji se mnogo čiste i mnogo kupaju i mnogo čiste i fizički i duhovno. Ako Bog da vidimo se sutra u isto vrijeme u 1:20 u džematu Buča Potok, dakle jednom od džemata primjera dobre organizacije na čelu sa našim uvaženim Nijaz Efendijom, dakle da ga Allah nagradi i sve ostale džematlije. Živi bili i eselamu alejkum.